nekim mjestima u Karlovačkoj županiji nezadovoljni su komunalnom uslugom. Naime, odvoz smeća s kućnog praga nije moguć, pa ga stanovnici moraju sami nositi. No, bez obzira na to, odvoz im se naplaćuje isto kao i onima koji kontejner imaju ispred kuće. Ana Petrušić vrlo je racionalna kada je o otpadu riječ. Baca samo najnužnije. Imam životinje i kuham im često hranu. Ispod, u toj peći loži sve što hoće izgoriti. A ono što ne, na primjer željezo, plastika i slično, to odvajam. I skuplja. Skuplja već godinama. Točnije, od 2009. od kad je komunalna Ozalj prestala odvoziti otpad s njezina kućnog praga. Od tada traje njezino dopisivanje s tim poduzećem. Smatra, neće platiti uslugu koju nije dobila. U dućanu isto, sve što kupim, stavim u kovica ili košaricu, to pošteno platim. Dakle, oni meni ne vrše tu uslugu i ja ne želim platiti. Komunalna Ozalj u središte sela postavila kontejner. U dogovoru s općinom Žakanje od mještana traže da svoje smeće do onamo sami dovoze. Prvenstveno iz razloga što komunalna Ozalj ne raspolaže manjim vozilom koje bi moglo ulaziti u sve te naše zasavke i kupiti smeće. Na cestu su postavili ograničenje koje komunalna Ozalj ne želi kršiti. Nižu cijenu za uslugu, kažu, ne mogu obračunati, ali ne smatraju da zato ima potrebe. Mi smo dužni u naseljima gdje je organiziran odvoz otpada svim korisnicima obračunati uslugu i svi korisnici su dužni koristiti uslugu. Prema zakonu, dakle, oni ne mogu smanjiti cijenu za eventualnu nepotpunu uslugu, ali zato imaju svako pravo gospođi Petrušić poslati rješenje o ovrsi. Čekam presudu od Županijskog suda iz Karlovca. I kad bude to sve riješeno, kad mi budu oni počeli odvoziti smeće, ja ću pošteno plaćati sve usluge. Već je dobila moralnu satisfakciju. Sud časti Hrvatske gospodarske komore presudio je njezinu korist. Kako stoji u obrazloženju, komunalna Ozalj prekršila je dobre običaje poslovnog ponašanja.